A upravo s Filipina u zagrebačku zračnu luku Plesos letjet će najveći zrakoplov na svijetu Antonov 225 koji može ponijeti i najveći teret. Zrakoplov je dug 84 metra, raspon krila mu je 88 i visok je 18 metara, pa ne čudi veliko zanimanje medija i građana. No i teret nije pomalen, riječ je o transformatoru teškom gotovo 140 tona. Pripreme za ovakav transport idu i do par mjeseci. U svakom slučaju mnogo je tehničkih parametara koji se moraju zadovoljiti za dobivanje dozvola i za održavanje ovakvog transporta. Otprilike kompletan projekat vrijedan je 5 milijuna eura, a mogli bismo reći da transport, odnosno vrijednost transporta zauzima jedan veliki dio toga kolača, upravo uslijed toga što ovaj transformator se prevozi na jedinstveni način avionom, što nije uobičajeno za ovakve gabarite.